Vremeplov večerašnjeg tifo bloka posvećen je ambijentu sa revanš utakmice Kupa UEFA između Partizana i Real Sociedada. U prvoj utakmici španski predstavnik ostvario je pobedu na svom terenu od minimalnih 1:0, tako da je uoči ovog meča posebno bilo zanimljivo vidjeti hoće li crno-beli uspjeti da na svom terenu nadoknade propušteno iz prvog meča. Bodreni i frenetično od svojih vernih grobara, tog 8. novembra 90. godine igrači Partizana uspjeli su da u regularnom meču obezbede pobedu od 1:0, što im je bilo dovoljno za produžetke, a kako ni nakon produžetaka nije došlo do promjene rezultata, crno-beli su nakon večite lutrije penala uspjeli da izbore plasman u narednu rundu takmičenja. Kako je sve to izgledalo 11. novembra 1990. godine imat ćete priliku da vidite u narednih nekoliko minuta.